No. I will speak in Croatian. Okay. You can speak in English. Yes. Poštovani kolegice i kolege, hvala vam lijepo svima na dolasku. Predsjednik Vlade, Andrej Plenković, primio je u Banskim dvorima predsjednika Cipra, Christodoulidesa, koji boravi u posjetu Hrvatskoj. Nakon sastanka održanog ovdje u Banskim dvorima i razgovora izaslanstava, slijede izjave za medije. Uvodno bi zamolio predsjednika Vlade, Andreja Plenkovića, da se obrati. Hvala lijepa, dobar dan. Evo, najprije bih želio još jednom srdačno pozdraviti mog prijatelja, predsjednika Cipra, Cipra Christodoulidesa, koji je u posjetu Hrvatskoj, prvi posjet na ovoj razini nakon 19 godina, na čemu mu zahvaljujemo. Drago mi je da je odabrao Zagreb u kontekstu predstojećeg predsjedanja šestomjesečnog vijećem Europske unije koje će Cipar preuzeti 1. siječnja iduće godine i održali smo konzultacije i o bilateralnim temama, europskim temama, globalnim temama, pitanju sigurnosti, energetike, politike proširenja našeg susjedstva, ruske agresije na Ukrajinu, mirovnog plana predsjednika Trumpa za Gazu, tako da smo prošli na ovom današnjem sastanku zaista sve ono što je na dnevnom redu. Prije svega, kad je riječ o bilateralnim odnosima, oni su vrlo dobri, prijateljski. Ja sam osobno bio u ovim mandatima 2 puta na Cipru, jednom u posjetu njegovom prethodniku, a drugi put prošle godine kada je Cipar predsjedao upravo ovom inicijativom MED-9, dakle 9 mediteranskih zemalja članica Europske unije. Na istom sastanku bili smo zajedno jučer u Portorožu, a dogodine će i Hrvatska biti domaćin. Teme koje su važne za bilateralne odnose su unapređenje trgovinske razmjene, međusobnih investicija. Drago mi je da se pripremaju poslovni projekti i suradnja dviju važnih hrvatskih kompanija, Končara i Ericsson Nikole Tesle, koji će pridonijeti daljnjem povećanju trgovinske razmjene, a jednako tako razgovarali smo i o našoj suradnji u svim multilateralnim forumima. Prije svega u okviru Europske unije, Hrvatska i Cipar imaju puno dodirnih točaka i oko strateških pitanja, oko svih vanjsko-političkih ključnih tema. Vrlo često smo na sličnim pozicijama. Želimo proces proširenja Europske unije ubrzati, osobito prema zemljama jugoistoka Europe. U tom kontekstu poruke koje ćemo slati u dinamici pregovora nama susjednih zemalja i ambicija koje imaju i Ukrajina i Moldova su itekako važne. Ciparsko predsjedanje je tu jako bitno za taj proces u budućnosti. Oko ruske agresije na Ukrajinu stav je hrvatske Vlade vrlo principijelan, vrlo jasan sve ove godine. Osudili smo je, protiv smo kršenja međunarodnog prava, protiv načela teritorijalnog integriteta. Naravno da smo za mir, međutim želimo da taj mir ili primirje otvori mogućnost i kasnije reintegracije trenutno okupiranih teritorija Ukrajine. Kada je riječ o Bliskom istoku, pozdravljamo inicijativu predsjednika Trumpa. Ovo je mirovni plan od 20 točaka, polazna osnovica. Vrlo je važno da on bude održiv, da ne dođe do nove eskalacije, a da bi do toga došlo. Potrebno je da se na razini Vijeća sigurnosti donesu odluke kojim bi se definirao mandat međunarodnih stabilizacijskih snaga koje bi onda imale mogućnost nadgledati primirje koje je dogovoreno, a u konačnici smo na poziciji da želimo da se ova nova situacija iskoristi za sveobuhvatno mirovno rješenje koje bi dovelo do onoga što hrvatska Vlada kontinuirano govori, a to su dvije države, sigurnost Izraelu i Palestincima, država u dugoročnom smislu. Razgovarali smo i daljnjim pregovorima o višegodišnjem financijskom okviru, temi koja će biti posebno bitna za Cipar iduće godine. Hrvatska ima jasne pozicije, još uvijek smo zemlja koja je neto korisnik europskih fondova. Ukupno smo do sada u plusu 17,8 milijardi eura. Smatramo da nam je potrebno još jedno vrijeme kako bismo tu prosječnu razvijenost Hrvatske po kriteriju BDP per capita digli i više nego što će vjerojatno završiti ova godina, to je na 78% prosjeka i time pomogli rast ekonomskog i socijalnog standarda naših građana. Veselimo se suradnji i u kontekstu naše mediteranske politike.
Želimo da se prijedlog pakta za Mediteran koji je pripremila dominantno u okviru Europske komisije hrvatska povjerenica gospođa Šuica sa drugim službama bude jedna osnovica za jačanje između dvije obale, sjeverne obale Sredozemlja sa istočnom i južnom obalom, vodeći računa i o sigurnosti, i o gospodarstvu, i o povezanosti, i o trgovini, sveučilišnoj suradnji, znanosti, kulturi i naravno o sprječavanju nezakonitih migracija i jačanju stabilnosti u ovim nama susjednim zemljama. Cipar po svojoj logici kao zemlja koja je praktički najbliže i Bliskom istoku u smislu geografske lociranosti ima itekako važnu i značajnu ulogu, a Hrvatska kao zemlja koja sebe vidi kao mediteranska vrata za srednju Europu želi tijekom iduće godine dati svoj doprinos jačanju mediteranske politike Europske unije. Evo, zahvalan sam da smo danas skupa i veselim se suradnji tijekom ciparskog predsjedanja Europskom unijom. Thank you, Andrei. Let me start by expressing my sincere thanks for the very warm hospitality extended to me and my delegation, as well as for our excellent and very productive discussions. With Andrei, we're working very closely together within the context of the European Council. We're working very closely together within the context of EPP. And indeed, this marks the first bilateral visit by a President of the Republic of Cyprus to Croatia in nearly 2 decades. I will be back by the end of January. We have the EPP retreat summit. I will be back during your Med9 presidency next year. Our countries share many commonalities as EU member state and as a part of the broader Mediterranean family. Today's meeting follows the Med9 summit held yesterday in Slovenia, where we reaffirmed our clear commitment to enhancing cooperation among Mediterranean and EU partners, promoting stability, security, and sustainable development in our neighborhood. My visit takes also place in the framework of outreach to EU member states in view of the assumption of the presidency of the Council of the European Union in just 70 days. We place great importance on listening to our partners, understanding their priorities, their sensitivities, and working together to deliver tangible results for the benefit of all member states and, of course, our citizens. Therefore, my visit provided a very valuable opportunity for coordination and discussion in key issues expected to feature prominently on the European agenda during the first half of 2026. And I'm especially pleased that, as I mentioned before, Cyprus and Croatia share a common vision and priorities on many of these critical European Union matters. I assure the Prime Minister that during our presidency, Cyprus will act as an honest broker, working to advance European integration, strategic autonomy, and of course unity. We will deal, as you know, with major and very important issues like the multi-annual financial framework, strengthening the European Union's competitiveness by reducing bureaucracy and supporting innovation, and effectively, of course, addressing another huge challenge, which is migration. A key priority of our presidency will also be advancing the European Union's enlargement agenda, including, of course, for the Western Balkans. Cyprus remains a firm supporter of the European Union's open door policy, based, of course, on merit and the fulfillment of the established criteria. We believe that enlargement is a strategic investment in peace, in stability, in prosperity for the entire continent. And in this context, we will work to maintain momentum in the accession process of candidate countries and ensure that enlargement remains high on the European Union's agenda. With Andrei, we also exchange views on regional developments, including, of course, the situation in the Middle East and in Ukraine, as two nations that, I would say, we have experienced the tragedy of war. We share a profound understanding of the consequences of conflict. We reaffirm our
unwavering commitment to supporting Ukraine's sovereignty and territorial integrity, as well as to promoting peace efforts in the Middle East, where we have a historic, I will say, opportunity for peace after many years, and we both agree that the European Union has a decisive role to play in consolidating these efforts. Reinforcing the European Union's relationship with the wider Middle East will also be one of the priorities of our presidency. The new pact for the Mediterranean marks a historic, positive, I will say, step forward, a change to reinvigorate our relations with southern neighborhood partners with tangible projects that promote connectivity, sustainability, and regional stability. And as presidency, Cyprus will place the implementation of the pact high on the European Union's agenda. And to this end, we also aim to host a meeting next April with the participation of leaders from both the European Union and the broader Middle East. Of course, I also had the opportunity to brief Andrei on the latest developments regarding the Cyprus problem and to express our sincere appreciation for Croatia's long-standing stance and its continued support for a comprehensive and lasting solution of the Cyprus problem, always in line with the relevant UN Security Council resolution and, of course, the values, the principles, and laws of the European Union. Finally, we had the opportunity to review our bilateral relations, which, as Andrei correctly mentioned, are strong and full of potential for deeper cooperation in several areas. One particularly promising area for further collaboration is defense, especially in light of our shared vision to enhance the European Union's strategic autonomy and the upcoming Memorandum of Cooperation in Security and Defense, which we expect to sign soon, will provide a framework for a more structured and enhanced collaboration in this very important field. Thank you very much. Zahvaljujemo na uvodnim izlaganjima. Ako možemo, evo jedno pitanje, imamo vremena. Izvolite. I'm Jasmina Kuzmanović from Bloomberg. Questions for both prime ministers. So, as Presidents Trump and Putin are planning their meeting in Budapest, the question for both prime ministers is, what can European leaders do to, at the same time, maintain the unity with the US in seeking a solution for Ukraine, and at the same time trying to avoid a bad deal for Ukraine, a bad outcome for Ukraine? Thank you. Should I go first? Please, we please. welcome any initiative that will end the foreign invasion and occupation of Ukraine. We welcome any initiative of the United States, as we did with the President Trump 20 points plan in the Middle East, and actually Cyprus is working for the implementation of the plan. In order to have a successful outcome in Budapest between President Trump and President Putin, I think if they are going to discuss Ukraine, the President of Ukraine should be present, because no agreement can be reached without the presence of the country that is directly influenced, the country that is under occupation. Što se tiče predstojećega sastanka, ukoliko ga bude, mi smo jasno rekli da su svi pokušaji koji mogu pridonijeti stvaranju mira ili barem prekida vatre itekako dobrodošli, no jednako tako Ukrajina treba imati svoje mjesto za stolom, Europska unija treba imati svoje mjesto za stolom i svakako bilo kakvo finalno mirovno rješenje treba poštovati temeljne načela međunarodnog prava i teritorijalni integritet. Sve drugo što bi bilo van tih okvira i značilo bi eventualno nagrađivanje Rusije kao agresora na Ukrajinu sa dobitkom teritorija bi samo stvorilo presedan koji bi praktički značio, ako se to prihvati, da danas, sutra, preksutra, za 2, 3, 5 ili 10 godina možemo samo se zapitati koja je druga država na dnevnom redu takve ekspanzionističke i agresivne politike, a da ne govorim presedan za ostale dijelove svijeta gdje se nagrađuje jači u odnosu na slabijega. Zahvaljujemo premijeru Plenkoviću i predsjedniku Christodoulidesu. Ovime ćemo zaključiti zajedničke izjave za medije.